Dobar dan, gledate informativnu emisiju Mreža na nacionalnom javnom servisu. I danas smo za vas pripremili aktualne teme, pa ne mijenjajte program do 16:30. A i naše ekipe sa terena su spremne, ja ću riječ dati Nebojši. Naime, iz nevladine organizacije Juventas tvrde da mladi u riziku u Crnoj Gori imaju nedovoljnu socijalnu zaštitu. Detaljnije će upravo naš Nebojša, ali i njegova sagovornica. Dobar dan, izvoli. Dobar dan Majo, dobar dan vama u studiju, dobar dan da kako i gledalcima. Tako je kako si najavila, dakle, juče je održan okrugli sto u organizaciji, nevladine organizacije Juventas, čiji je zaključak upravo taj, dakle, da mladi u riziku u Crnoj Gori zaista imaju nedovoljnu socijalnu zaštitu. Ali o svemu detaljnije Marija Stajović iz ove nevladine organizacije. Dakle, Marija, evo, kako smo rekli, nije stanje blistavo ni u ovoj oblasti kao ni u mnogima drugima u Crnoj Gori, nažalost, ali evo da nam vi malo pojasnite što je to tu najneuralgičnije. Izvolite, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu i hvala, veliki pozdrav vašim gledaocima i slušaocima. Pa jeste, juče je održan okrugli sto koji je dio jednog regionalnog projekta. Pričali smo o dostupnosti socijalnih servisa mladima u riziku na Zapadnom Balkanu. Okrugli sto je organizovan od strane Juventasa, ali svi gosti su imali priliku da čuju i kolege iz zemalja Zapadnog Balkana, Srbije, Bosne i Hercegovine, Albanije, Kosova i Sjeverne Makedonije. Pričali smo o socijalnim servisima koji se nude mladima u riziku na prostoru naših zemalja, a kad kažem mlade u riziku, tu mislim na djecu i mlade bez roditeljskog staranja, djecu i mlade ulice, djecu i mlade koji koriste droge, odnosno to su one kategorije grupa jako ugroženi kojima se bave naše organizacije od 2016. godine, jer smo tada osnovali regionalnu mrežu RISE koja se bavi zagovaranjem veće socijalne inkluzije mladih u riziku u sve društvene tokove. Jučerašnji zaključak ovog okruglog stola bio je taj da su nam socijalni servisi jako važni i da sve države moraju više pažnje, više ulaganja i stručnog i finansijskog da uvedu kako bi omogućili mladim u riziku više usluga i bolju podršku i zaštitu. Šta to znači? To znači da konkretno u Crnoj Gori moramo nastaviti sa procesom deinstitucionalizacije kada su u pitanju djeca koja žive u instituciji. Dakle, drugi plan transformacije dječjeg doma Mladost mora se aktivirati i moraju se osnovati više servisa dostupnih ovoj djeci kako bi oni po izlasku iz institucije bili spremniji da se uhvate u koštac sa svim što nosi jedan život, a posebno oni koji su rasli u instituciji. Također, institucije u ovom obliku koje postanu moraju biti modifikovane, naravno postojati u onom obliku koje zaista mora da bi dijete imalo svu pažnju i podršku sistema, ali isto tako razvijati sve one socijalne usluge koje su im neophodne za kvalitetan život, rast i razvoj. Ne sumnjam da ste vi to na osnovu nekih konkretnih opipljivih istraživanja izveli taj zaključak i da je to zaista na terenu tako. E sad, ono ključno je kako možete da utičete i na koga, vjerujem da je ministarstvo tu prvo pozvano, je li, da se situacija na tom polju popravi. Pa jeste, i kad ste pomenuli istraživanje, u prošloj godini Juventas je u decembru mjesecu sproveo istraživanje među 78 pružalaca socijalnih usluga, gdje se kao jedan od najvećih problema istakao problem nedovoljnog broja usluga u sistemu i ne postoji disperzija socijalnih usluga. Dakle, nemamo sve usluge u svakoj opštini, odnosno postoji veliki manjak svih socijalnih usluga koje su potrebne različitim kategorijama ugroženi djece i mladih, ali i odraslih članova našeg društva. Da, Ministarstvo rada i socijalnog staranja koje je novoformirano je najviše pozvano da povuče glavne poteze u ovom procesu, a to je da aktivnije nastavi sa procesom reforme sistema socijalne dječje zaštite, da kreira politike koje imaju u centralnom
dijelu čovjeka i da upotrebljavaju holistički pristup. Osim toga, oni moraju uključiti u kreiranje politika ljude koji rade na terenu, a tu su ljudi koji rade u centrima za socijalni rad, kao i u brojnim organizacijama civilnog društva koje se svakodnevno bave sa najugroženijim kategorijama stanovništva. Takođe, ukoliko uključe ciljnu grupu za koje radimo sve i kreiramo ove politike, to može samo da bude onda jedan sjajan posao. Vjerujemo da će tako biti. Hvala lijepa. Nema na čemu. Evo, čuli ste, poštovani gledaoci, dakle, zaista je neophodno da počevši od Ministarstva rada i socijalnog staranja preko ostalih subjekata koji tretiraju ovu oblast, mladi u riziku budu bolje opsluženi, da ti servisi budu kvalitetniji, kako bi bili što korisniji članovi društva i imali sigurniji i bezbjedniji život. Studio. Nebojša, hvala na ovom uključenju. Vidimo se i čujemo nešto kasnije. Šta lokalna uprava prijestonice postigla za prvih 222 dana rada, saopštio je gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković na konferenciji za medije. Mnogo toga je urađeno, kazao je, ali ih čeka još dosta posla. Koliko je gradska uprava za 222 dana uradila, pitali smo građane Cetinja. Za sad imamo samo riječi hvale za učinak nove lokalne vlasti na Cetinju. Kao što vidite, to je i park i spomenik Lejsu Ivanoviću, koji je zasluženo postavljen na Cetinju. Uređene su mnoge javne površine, parkovi, igrališta, stadion koji je završen, glavni koji će biti veoma brzo završen. Tako da, što se tiče promjena, ne bih za sad ništa tu udirala. Ja dolazim iz Tivta, ovdje sam ovako u prolazu, volim da dođem na Cetinje, ali mi se čini da problem Cetinja koji traje već decenijama jeste što omladina odlazi i nema nekog sadržaja koji bi ih zadržavao ovdje, a i nema, bar se meni čini, nema zainteresovanosti od strane lokalne vlasti da se potrudi da zadrži ljude ovdje i da kreira neku zdraviju atmosferu. Ne vidim nikakav napredak prije nego što je došla nova vlast. Ništa se ne dešava. Da se malo više povede računa o saobraćaju, o označavanju saobraćajnica. Rade ponešto, vidio sam po tim parkovima, ponešto rade. Rade neka igrališta za djecu, to je dobro. Drugo ne primećujem mnogo i ne trudim se, pravo da vam kažem. A u gradskoj upravi vjeruju da rade više nego prethodna. Snažno smo uvažili potrebe građana u svim naseljima, u svim mjesnim zajednicama, obišli najveći dio mjesnih zajednica i sve naše projekte i u toku ove godine, a posebno kroz program razvoja koji je usvojen za 2023. godinu, bazirali upravo na bazi zahtjeva građana i mjesnih zajednica. Ono na što smo posebno ponosni jeste da smo u vrlo kratkom roku, dakle u 222 dana, značajno uložili unapređenje javne infrastrukture na području grada. Uporedo smo radili brojne parking prostore, gotovo da nema naselja u kojem nismo ili završili novi parking prostor, ili se on sada radi, ili u planu da bude urađen do kraja ove ili u toku sljedeće godine. Sa nivou ovog sekretarijata smo tokom ljetnjih mjeseci imali zaista kvalitetnu ponudu kada su u pitanju kulture i sport za svu djecu i mlade Cetinja, za naše goste iz drugih gradova i da smo kroz program Cetinja otvorenog srca zaista pokazali da su nam djeca i mladi u fokusu svih naših aktivnosti. Međutim, pred njima su i dalje brojni zadaci, a posla se, kako kažu, ne plaše. Namjerno nije sam u uvodnom izlaganju spomenuo jedan od najznačajnijih projekata prijestolnice, to je rekonstrukcija vodovodne mreže, iz razloga što još uvijek nije započeta, ali ono što je važno napomenuti jeste da je glavni projekat završen. Do ovih dana očekujemo završetak revizije glavnog projekta i da se time stvaraju uslovi za raspisivanje tendera za rekonstrukciju vodovodne mreže. U Nikšiću su u toku radovi na uređenju kvarta između ulica Njegoševi i Narodnih heroja. Šta će sve biti urađeno i kada stanovnici kvarta u centru grada pod Trebjesom mogu očekivati kraj radova, čućemo od sagovornice našeg Sloba Doknića. Slobo, dobar dan i izvoli. Dobar
dan, Majo, pozdrav za sve gledalce emisije Mreža. Mi se nalazimo tačno u kvartu između ulica Narodnih heroja i Njegoševe. Radovi su počeli prije nekih desetak dana. Šta će tačno biti urađeno, kolika je investicija i kada mještani ovog kvarta mogu očekivati otprilike da radovi budu završeni, reći će nam Jelena Šekarić iz opštine Nikšić. Jelena, dobar dan i hvala što ste odvojili vrijeme za našu emisiju. Dobar dan svim vašim gledalcima. Jelena, evo, nalazimo se ovdje na licu mjesta, vidimo tu su i mašine i već su radovi uveliko u toku. Šta je do sada urađeno i kada mještani mogu očekivati otprilike da ovi radovi budu završeni i šta će se još uraditi pored toga što je već završeno? Pa evo ovako, kao što vidite, tu je vodovod i kanalizacija, mašina vodovoda i kanalizacije koji radi, pripremio im i Akropolis, izvođač radova, širok otkop. Kada vodovod i kanalizacija završe fekalnu i atmosfersku kanalizaciju, rekonstrukciju fekalne i gradnju atmosferske kanalizacije, onda slijedi Akropolis, izvođač radova, sa svojim radovima građevinskim koji se odnosi na tamponiranje i asfaltiranje. Također će biti i označena parking mjesta, tako da će ovaj dio grada koji je centralni dio, znači sam centar grada, dobiti jedan novi sjaj, novi izgled. Zaista zaslužuje u ovom stanju. Ovo bi bilo izvedeno i ranije, nego moramo napomenuti da situacija kada je u pitanju kretanje cijena na tržištu, inflacija, kada je u pitanju, moramo eto malo razumjeti taj širi kontekst zašto radovi nisu još završeni, ali zbog cyber napada smo morali i tender malo da pomjeramo, ali u svakom slučaju, kao što ste vi napomenuli, radovi su počeli prošle nedelje, krajem naredne nedelje možemo očekivati i završetak radova. Šta je opština uradila na nivou infrastrukture u gradu, tačnije uređenju kvartova pored ovog kvarta? Koliko je do sada kvartova uređeno? Na ovaj ili sličan način? Da. Ovo je inače kvart koji je, kad ste pomenuli, a na to vam nisam odgovorila, vrijednost investicije je 40.000 eura, nešto preko, a vrijednost radova koji su urađeni u, kako mi Nikšićani znamo reći, kvartu Zirojević, to je kvart koji se nalazi Ivićen ulicom Vučedelska, Vuka Karadžića i Ivana Milutinovića. Tu su radovi završeni i vrijednost investicije je bila 100.000 eura, tako da su i tamo odrađeni slični radovi ovim, znači uređenje atmosferske i fekalne kanalizacije, kao i označavanje parka, signalizacija saobraćajna i nešto zelenila, tako da malo plemenimo naš grad, da dobije onaj pravi sjaj koji, kao što smo rekli, grad zaista zaslužuje. Jelena, za kraj pitanje još, šta možemo očekivati u gradu da će biti još nekih investicija? Da li će biti još nekih uređenja kvartova do kraja kalendarske godine? Svakako da hoće. Već naredne nedelje ulazi se u radove Grudska mahala. To je mjesna zajednica, kako ovdje se kaže, Vračar ili tako, iz grada Vračara. I to je vrijednost investicije 688.000 eura. Investitor je uprava za kapitalne investicije i radove, izvođač radova je Akropolis. Inače, projekat je uradila agencija za projektovanje iz Nikšića. Jelena, meni ne ostaje ništa drugo nego da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Majo, poštovani gledalci, toliko za ovo uključenje iz Nikšića. Mi se čujemo nešto kasnije sa druge lokacije. Hvala Slobo mnogo, a ti požuri na drugu lokaciju sa nekim novim informacijama. Zanatska udruženja, njih tačno 25, pripremila su novi zakon o zanatstvu koji će dostaviti resornim ministarstvima i svim političkim partijama u Crnoj Gori. Šta će eventualno usvajanje zakona donijeti zanatlijama, čućemo od gospodina Borisa Marđonovića, izvršnog direktora Zanatsko-preduzetničke komore Crne Gore. Gospodine Marđonoviću, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Na početku da kažemo kako izgleda predlog novog zakona o zanatstvu i šta on konkretno podrazumijeva? Pa od marta ove godine smo počeli da ga radimo, oslonjen je na iskustvo partnera iz Evropske unije, znači iz država koji imaju više od 100 godina
u praksi iskustvo zakona o zanatstvu i mi smo veoma zadovoljni zato što je obuhvatio taj predlog je obuhvatio sve ono što je ključno bitno za zanatstvo, a to je kako izgleda, odnosno kako se obavljaju zanatske djelatnosti, kako izgleda stručno obrazovanje, odnosno stručno osposobljavanje u zanatstvu i kako izgledaju organizacije zanatstva, tu mislim na zanatska udruženja i na zanatsku komoru kao jednu krovnu organizaciju koja treba da brine o podjednakom zastupanju svih interesa, svih branši u zanatstvu. Imamo 155 regulisanih profesija koje su u Europskoj uniji regulisane, u Crnoj Gori nažalost nijedna, ali trudimo se upravo da stabilizujemo te poslovne okvire i da ljudi imaju jednu jasnu perspektivu. Tu pogotovo mislim na mlade ljude. Koliko su mladi ljudi svjesni bitnosti održavanja tih nekih starih zanata u Crnoj Gori? Kakvo je vaše iskustvo? Znate kako, stari zanati su jedna važna stvar za tradiciju, ali je mnogo važno da imaju perspektivu na tržištu da bi mogli da se zapošljavaju, odnosno da imaju, da otvara se nova radna mjesta i da imamo zasnivače egzistencije, znači ljude koji će preuzeti neku odgovornost i na taj način dati svoj društveni doprinos. Ako slušamo ove izjave današnje, vidimo da su građani dosta navikli da neko drugi završi za njih neke stvari. Mnogo je važno da postoji privatna inicijativa. Mi nemamo tu kulturu još uvijek izraženu u privatnog preduzetništva. Ako nas se smatra mala privreda, velika prevara, nije tako. Privatna privreda preuzima jedan veliki dio odgovornosti i zaslužna je za neko blagostanje i za neke jednostavne procese koje mi imamo danas. A tu govorimo od stanovanja, komunikacije, mobilnosti, prehrane, oblačenja i tako dalje. Znači, gdje god da zagrebemo, imamo kontakt direktan sa nekim od zanata. Tako je. Kako mi sa ovog mjesta, vi sa ovog, ja sa ovog, možemo da utičemo na mlade ljude koji nas u ovom momentu gledaju, da ih nekako motivišemo da se bave privatnim biznisom, mislimo naravno na zanatstvo? Mi smo uradili najvažniju stvar, a to je zakonski okvir. Bez toga ne možemo dalje, jer je to osnova da bismo imali jedna jasne, znači kad kažemo okvir, misli se tačno definisane neke stvari koje su do sada stihijski funkcionisale. I ono što je mnogo važno, mi smo sad u fazi da to predložimo donosiocima odluka. Mi smo već, vi ste najavili da ćemo, mi smo već poslali ministarstvima također, a sutra ćemo poslati svim političkim partijama. Identifikovali smo 18 parlamentarnih partija i očekujemo da će ovaj zakon, koji moram da naglasim, nisu pripremile niti političke partije, niti vlada, nego zanatlije, na osnovu iskustva koje imamo sa Europskom unijom umreženi i sa zemljama u regionu. Znači, koristeći najbolja iskustva, mi sami kao organizacija imamo skoro 20 godina iskustva u radu. Tako da taj zakon očekujemo da će uspjeti 81 poslanika da animira i da svako od njih glasa za taj zakon, jer je to nešto što je mnogo bitno za Crnu Goru, za budućnost mladih ljudi i za nešto što je jako važno, dakle, za stabilizaciju poslovnih okvira, za razvoj i da imamo nova radna mjesta, da imamo blagostanje, da imamo izlazak iz ovakve krize. Mi kad govorimo o svim ovim problemima, imajmo na umu da Crna Gora ukupno ima oko 2,5 milijarde eura budžet, jel tako? To je toliko malo da jedan, recimo, mi smo sad imali sa Baden-Württembergom, sa njihovom delegacijom sastanke, njihovo zanatstvo čini 102 milijarde eura obrta, odnosno prihoda. A mi ovdje u Crnoj Gori govorimo 2,5 milijarde. Znači, ne može se očekivati mnogo ako ne počnemo stvarati novu vrijednost i ta vrijednost koju mi stvorimo ne bude razmjenljiva na tržištu. Tako. Jer ako imamo samo ovu staru priču, ne možemo dalje. Šta će eventualno usvajanje ovog zakona donijeti zanatlijama u Crnoj Gori? Pa definitivno jasne poslovne okvire. Mi smo sad u fazi da identifikujemo tačan broj, ali 100% onih registrovanih privrednih subjekata u svih 155 zanata. Kako? Mi smo definisali... Znali se tačan broj zanatlija u tih 155? To je ono što ćemo imati, ja se nadam, vrlo brzo, iz razloga što smo već pripremili šifre djelatnosti po internacionalnoj nomenklaturi, koja je klasifikacija i kod nas usvojena, i mi smo tačno za svaki od ovih 155 zanata identifikovali tačnu šifru djelatnosti. I očekujemo da ćemo od CRPS-a, Centralnog registra privrednih subjekata, dobiti tačne podatke za svaki zanat koliko imamo registrovanih. Znači, govorimo samo o registrovanih. Nažalost, u Crnoj Gori imamo i puno neregistrovanih koji rade na crno, ali to će tačno pokazati o koje snazi je riječ. Jer mi nemamo, nažalost, industriju. Mi imamo trgovinu, imamo poljoprivredu i imamo zanatstvo. To su ključne grane
naravno i slobodna zanimanja, ali zanatstvo je kičmeni stup svake ekonomije na svijetu i takođe imat ćemo veoma jasne podatke i govorit ćemo veoma konkretnim da ne bismo nagađali ciframa u Crnoj Gori. Šta to konkretno ne funkcioniše po vašem mišljenju kada je u pitanju posao zanatlija generalno, a šta bi ovaj zakon trebalo da promijeni, odnosno da poboljša njihov položaj u društvu? Pa građani su x puta čuli nedostatak stručnog kadra, kvalifikovanog stručnog kadra, čuli su da ne postoje programi, dovoljno snažni programi za pokretanje ekonomije, onda čuli smo da je likvidnost problem, da je pristup financijama, da su naši krediti, ako uzmete po 6% 5 godina, to je 30% jeli krediti, to su veoma skupe igračke, da tako kažemo. Također imamo puno birokratije, imamo puno praznog hoda, mi smo mala ekonomija i jako je teško sa dobavljačima napraviti stabilne lance snabdjevanja, tako da ima x problema, ali mi očekujemo da ćemo sa jednim stabilnim zakonom čija je suština prenos javnih ovlašćenja na organizaciju privrede, a tu apsolutno mislimo samo na struku. Znači, mi se ne miješamo u upravne stvari, mi se ne miješamo u nadležnost, ne želimo se miješati u nadležnost ni jednog ministarstva, ni jedne institucije, nego želimo samo po principu pomoć za samopomoć, takozvana, ajde da kažemo, samoupravna organizacija privrede koja vodi računa o struci, o kadru, znači organizacija komora koja nije u stanju da proizvede, da ponudi najkvalitetnije obuke, a mi ovdje govorimo o majstorskim kvalifikacijama, o usavršavanjima, o prekvalifikacijama i tako dalje, onda ne treba da postoji. Zato smo kroz zakon predložili takva javna ovlašćenja koja će omogućiti prije svega zanatskim organizacijama, po logici pilota može samo pilot da obuči, hirurga samo hirurg, znači majstra može samo majstor da obuči, dakle da dobiju javna ovlašćenja ta zanatska udruženja i naravno zanatska komora koja mora sve to da objedini, da to bude jedna harmonična čitava priča, da pokrenemo ekonomiju u Crnoj Gori. Ne možemo čekati samo strane investitore. Tako je. Moramo i mi sami da se pokrenemo. Mi moramo imati rješenja koja su provjerena u praksi, radujem se ovome, već je u naznaci da postoji jedna dobra volja i kod donosilaca odluka, vidjet ćemo kako će da ispadne. Vidjet ćemo, jedva čekamo rezultate. Moram još kratko da vas pitam, da li se danas u Crnoj Gori isplati biti zanatlija i je li zanat na cijeni, odnosno jesmo li mi svjesni koliko nam je potrebno da zanati i dalje postoje? Apsolutno se isplati biti zanatlija. Nažalost, postoje problemi i zanatlije nose posao kući. Nemaju određeno radno vrijeme. Imate tri mogućnosti. Da budete posloprimac u državi, posloprimac u privatnoj privredi i poslodavac. Znači sam sebi šef. Ako vlasnik privrednog subjekta preuzima odgovornost na tržištu, njegove greške i propuste neće niko drugi platiti nego on sam. I zato on mora da puno radi i ima se osjećaj da pogotovo u nekim, da kažemo, konjunkturno veoma slabim branšama, znači koje je jednostavno nedostatak mnogih pretpostavki da bi se dinamizirao razvoj tim branšama i zato mi nemamo na kraju krajeva ni vertikalne strategije, mi imamo neke horizontalne strategije za privredu koje nešto uhvate, nešto ne uhvate, ali mnogi imaju osjećaj da se ne isplati, ali i tek ako je dobar majstor i ako ima dobar tim, isplati se i žive ljudi od svoga rada i to je nema veće zadovoljstvo nego na kraju dana kad vi vidite šta ste napravili i šta ste uradili. Tako je. Kratko za kraj, kad možemo očekivati usvajanje zakona i njegovu primjenu? Imamo li neki datum? Vlada je u trećem kvartalu predvidjela da bude gotov predlog zakona. Mi smo ga sada, kažem, dali, čekamo radnu grupu, vrlo brzo će se sastati i oni će se izjasniti, a do kraja godine računamo da će taj zakon ići u parlament. Još jednu bi važnu stvar rekao, to sam i sa predsjednikom Slobodanom Starčevićem dogovorio, dakle da mi sada idemo ka tome da svakako vlada bude obrađivač i predlagač toga zakona, ali ukoliko vlada ne bude bila spremna da predlog teksta koji smo mi pripremili i koji smatramo da je jako dobar za zanatstvo, ne prihvati, mi ćemo svakako sa političkim partijama napraviti direktnu saradnju i
imat ćemo sa njima, to su svih 25 udruženja se složilo, znači imat ćemo memorandume o saradnji i mi ćemo podržati, stvarno rećemo našim članovima da podrže samo one partije koje su stvarno vratile tu podršku zanatlijama. I još jedna bitna stvar, očekujemo da će biti ministarstvo zanatstva i malih srednjih preduzeća u nekom novom sazivu vlade. Mi imamo ministarstvo ekonomije, čak nemamo ni privrede. Mnogi u regionu imaju ministarstvo privrede pa se bavi zbilja privredom, ne ekonomijom. Ekonomija je samo jedan segment priče. Tako da je mnogo važno da imamo jedno ministarstvo koje će biti nadležno baš za nas, za zanatstvo, koje će imati obavezu da implementira zakon, da pravi strategije i da kreira programe za generisanje tražnje, da bismo mogli da pokrenemo ekonomiju. I naravno, mi smo u tom memorandumu tražili da Zanatska komora da saglasnost na svakog ministra. Neka oni postave koga god hoće, ali mora biti saglasnost privrede kada govorimo o tako ozbiljnim stvarima. Hvala mnogo i kad bude usvojen zakon, onda se vidimo na ovom istom mjestu. Hvala vam na pozornosti. Hvala mnogo. A vožnji bicikla u Nikšiću već godinama predstavlja problem za učesnike u saobraćaju. Gradsko jezgro je bez biciklističkih staza, pa vozači ovih dvotočkaša, ali i automobila, moraju biti izrazito oprezni kada se bicikl nađe na putu. Sa druge strane, u gradu pod Trebisom imamo nekoliko staza za planinski biciklizam. Više o problemima sa kojima se susreću u saobraćaju biciklisti u Nikšiću čućemo u uključenju koje slijedi. Slobo, izvoli. Još jedan pozdrav iz Nikšića za sve gledaoce emisije Mreža. Maja, kao što si i najavila, biciklisti u Nikšiću zaista imaju velike probleme kada se uključuju u saobraćaj. Trotoari su zauzeti naravno pješacima, a ulice nemaju biciklističke staze. Nešto više o tom problemu razgovarat ćemo sa Anom Petrović Njegoš iz biciklističkog kluba Perun. Ana, dobar dan i hvala što ste odvojili vrijeme za emisiju Mreža. Dobar dan i hvala vama što ste me pozvali. Ana, eto, već sam i ja kazao i koleginica Maja da biciklisti se suočavaju ne samo članovi kluba, već i naravno rekreativci sa velikim problemima kada izađu na ulicu i uključe se u saobraćaj. Pa Nikšić je jedan prelijep grad, sama konfiguracija nam daje tu mogućnost da se bavimo biciklizmom, da se bavimo onim urbanim biciklizmom, Izuzetan. S tim što moram da se osvrnem na to da u ovom urbanom dijelu mi nemamo biciklističke staze. Onog trena kada se biciklista nađe u saobraćaju, znači mi smo istog trena ugroženi. Moramo poštovati saobraćajnu signalizaciju, a samim tim kada poštujemo saobraćajnu signalizaciju, kada se krećemo po ulici, nas istog trena toliko baš i ne poštuju vozači automobila. Ako odemo na trotoar, odmah smo ugrozili smo pješake, a ipak moramo znati da su pješaci na trotoaru, to je njihova površina. I onda se negdje nalazimo između automobila, između pješaka, što nam recimo u raskrsnicama daje bukvalno jednu avanturističku, adrenalinsku, bukvalno ekstremnu situaciju. Eto. Šta bi moglo da se uradi po tom pitanju? Da li možda eto, klub ili neko iz nevladinog sektora ili slično ima prijedloge prema opštini ili nadležnim institucijama kada su u pitanju moguće biciklističke staze? Koliko u stvari ulicu u Nikšiću mogu da podnesu to ako bi eventualno postojale biciklističke staze? Pa ako poredimo sa Podgoricom, Podgorica je uradila zaista jednu lijepu priču i moramo reći da u odnosu na Nikšić nekih 15 godina iza, mi smo itekako bili ispred Podgorice što se biciklizma tiče. A sada ako vidite, Podgorica je skočila, napravila jedan biciklistički bum. Opština Nikšić bi mogla sa svojim sugrađanima da ponudi svakako te subvencije koje su dobro došle svima na kućni budžet i to je jedan vid pomoći biciklistima. Drugi vid je svakako uraditi biciklističke staze. Ono što sam se ja interesovala u opštini Nikšić jeste da do 1985. godine postoje u planu grada biciklističke staze. Nakon toga one se brišu, one nestaju. Jednostavno ih nema. I to je onaj naš problem. To je naš problem. Znači, oni ne vide da je potrebno promovisati biciklizam. Klub kao klub može biciklijadama, može raznim radionicama. Mi organizujemo svake godine biciklijadu 22. septembra da bismo skrenuli pažnju na svjetski dan bez automobila. Ali ne može klub, sem one promocije i zahtjeva, raditi nešto više na biciklističkim stazama u gradu. Ana, meni ostaje samo još da vam se zahvalim na ovom razgovoru.
Hvala vama najljepše. Ono što mogu da kažem da je Nikšić izuzetan sa planinskim biciklističkim stazama i da svi turisti i su dobro došli upoznati okolinu Nikšića, jer to je ona mogućnost bicikliranja, pravo uživanje. Hvala još jednom. Hvala vam. Eto, čuli ste sa kakvim problemima se biciklisti u Nikšiću susreću, a toliko za ovo uključenje iz Nikšića. Slobo, hvala mnogo. Hvala mnogo. A u narednim minutima prenosimo insert iz emisije Vaše priče koja se emituje večeras u 21 sat. Riječ je o osobi koja je dobila spor sa državnim institucijama po pitanju personalne asistencije. U pitanju izvršna direktorica IMI Boke Miroslava Mima Ivanović, inače potpredsjednica Evropske mreže za samostalnost. Ja sam došla na ideju da podnesem zahtjev za ostvarivanje ovog prava. Prvo me je Centar socijalni rad za opštinu Kotor, Tivat i Budva odbio, pa sam se žalila ministarstvu i ministarstvo je donijelo rješenje kojim je obavezalo Centar socijalni rad da donese rješenje novo kojim će mi ovo pravo priznati jer sam ispunjavala sve zakonske uslove. I to je rješenje donijeto u julu 2018. godine. Ja od tog rješenja nisam imala ništa. Dakle, iako mi se pravo priznavalo, nisam mogla da pokrenem postupak za izvršenje tog rješenja, jer je to vrlo teško u upravnom postupku. I onda sam tužila državu i sam Centar za socijalni rad zbog diskriminacije po osnovu invaliditeta u oblasti samostalnog života i života u zajednici, a na osnovu zakona o zabrani diskriminacije lica sa invaliditetom i naravno Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima osoba sa invaliditetom. Taj postupak je dakle započet 18. godine i u aprilu ove godine donijeta je presuda Osnovnog suda u Podgorici koja je pozitivna, koja je dakle priznala da država mora da mi isplati naknadu svih troškova koje sam imala u vezi sa personalnom asistencijom od dana donošenja rješenja i kojim je obavezala državu da mi obezbijedi pružanje i finansiranje personalne asistencije. U međuvremenu, kako je taj postupak tekao, dakle od 18. godine to je dugo trajalo, zbog vještaka financijske struke, koliki su bili moji troškovi za personalnu asistenciju, dakle onda vještaka medicinske struke, koliko ja imam potreba za personalnom asistencijom, da li sam trpjela duševne bolove zbog toga što je nemam u dovoljnoj mjeri itd. U međuvremenu, dakle, ministarstvo je donijelo prošle godine rješenje o utvrđivanju cijene personalne asistencije. Ministarstvo koje? Ministarstvo financije i socijalnog staranja tada, a sada je to Ministarstvo rada i socijalnog staranja. Dakle, imamo rješenje od 1. septembra prošle godine da se utvrđuje cijena personalne asistencije u iznosu od 6,31 euro po satu i upravo Centar za socijalni rad opštinu Kotor, Tivat i Budva trenutno sarađuje sa jednim od tri pružalaca licenciranih pružalaca personalne asistencije u Crnoj Gori da mi nađe personalnog asistenta i da se zaključi ugovor o radu za prvog s tim što su vještaci medicinske struke u postupku utvrdili da meni trebaju 4 asistenta da bih bila pokrivena 24 sata i eto čekamo presudu Višeg suda koja će biti pravosnažna i kojom će se obavezati država kao što očekujem da mi obezbijedi 24-časovnu personalnu asistenciju. Omladinski kulturni centar Zabjelo, zahvaljujući brojnim aktivnostima, postaje sve popularnije mjesto okupljanja omladine i to ne samo iz ovog kvarta. Koji sadržaji su najzastupljeniji, čućemo od Nebojše i Vladana, koji je predstavnik ove organizacije. Momci, izvolite. Dobar dan još jednom. Evo, nalazimo se zaista u prostorijama Omladinskog kulturnog centra Zabjelo. Izvještavali smo prije izvjesnog vremena još kada je u naznaci bilo dobijanje nekog prostora. Marljivi ljudi, entuzijasti iz ovog kvarta uspjeli su da se izbore za ovaj kutak. Tako da Vladan Đurišić svakako je spreman da nam malo kaže, evo, mjesec dana ste već tu. Filmske projekcije, vjerujem, brižljivo birane i društvene igre su za sada u prvom planu. Kako ste zadovoljni dosadašnjim funkcionisanjem? Dobar dan.
Dobar dan. Jako smo zadovoljni. Ta, eto, prvi projekat koji smo dobili, koji će nam pomoći da realizujemo prve aktivnosti u okviru OKC Zabjelo, je u stvari, zove se Kreativno druženje mladih sa Zabjela u okviru regionalnog programa Lokalne demokratije Reload 2, koji finansira Europska unija, sprovodi program za razvoj Ujedinjenih nacija i u okviru tog projekta realizujemo filmske večeri, gledamo filmove, imamo goste, glumce, reditelje, producente koji razgovaraju s omladincima nakon filma, imamo večeri društvenih igara, koje to služe da se malo upoznamo, da se nauče, da mladi znaju, saznaju gdje se nalazimo i tako dalje, a u planu su i desit će se definitivno besplatni kurs fotografije i besplatni kurs koreodrame, nakon kojih će biti organizovana izložba i performans. Ali mislim da je jako bitno pomenuti kako je nastalo sve ovo, kako je počelo, a krenulo je prošle godine sa portala Glas Zabjela, gdje smo realizovali jednu dokumentarnu emisiju o tome, o potrebama i mogućnostima za osnivanje Nogometnog kulturnog centra na Zabjelu. I kroz tu emisiju smo pokrenuli jednu anketu, osim toga što smo razgovarali sa mladim u emisiji, sa starijim Zabjelčanima koji su bili kreativni, osvajali nagrade širom Jugoslavije prije 30-40 godina. Podržali su nas afirmisani umjetnici sa Zabjela, podržali su nas mladi talentovani umjetnici sa Zabjela i kao što rekoh, pokrenuli smo anketu u okviru koje je više od 160 građana ponudilo volontersku pomoć ili učešće u radu Omladinskog kulturnog centra i to nas je sve motivisalo da krenemo dalje, međutim nismo imali prostor. I tražili smo, obilazili smo za Bjelo, tražili razne prostore, nismo mogli da nađemo, ali nismo gubili vrijeme, već smo povodom 30 godina Republike Zabjelo, prošle godine realizovali muzički program na stadionu fudbalskog kluba Zabjelo uz prenos na društvenim mrežama, live stream, kao i mural na uglu 27. marta i Kralja Nikole, o tome smo i govorili zapravo već. I također i akciju sadnje murve, jer je murva simbol Zabjela, zasadili smo simbolično 30 murvi na 14 lokacija širom Zabjela. I nastavili smo u suštini kroz te aktivnosti da afirmišemo tu ideju i nismo mogli da nađemo nikako prostor, ali smo osnovali nevladino udruženje Mali prst se zove, to je zabjelski pozdrav Mali prst, koji će služiti upravo da se pokrene kao što se pokrenuo i da funkcioniše ovaj omladinski kulturni centar. I šta je još tu bilo bitno? Da, nismo mogli da nađemo prostor i međutim, srećom, Fondacija European Endowment for Democracy je prepoznala rad portala Glas Zabjela, podržala ga i zahvaljujući tome smo stekli neka sredstva u okviru kojih smo mogli da obezbedimo redakciju za Glas Zabjela. I eto, igrom slučaja, taj prostor je mogao da posluži dijelom za pokretanje Omladinskog kulturnog centra. Znači, bukvalno su se poklopile stvari, poznali smo trenutak, sad treba da krenemo i eto, krenuli smo. Tako da, stigli smo do ovde, moram eto da se požalim da Ministarstvo sporta i mladih nas nije podržalo, nismo dobili ni stolicu od njih, nego su čak građani donirali namještaj. Eto, spremili smo neke pokrivalice, ne znam, vidjeli se, da smo bukvalno skupljali namještaj po gradu i utovarali, stovarali i spremali, pripremali prostor i neke radove sitno je obavljali, ali da bi ga pripremili da bi bio funkcionalan, eto ponosni smo što konačno Zabjelo ima omladinski kulturni centar. Hvala lijepo. Hvala vam. Evo, zaista ne sumnjamo da su momci sa Zabjela uložili veliki trud i napor da dođu do ovog kutka. Sad, hoće li to biti trajno ili privremeno rješenje, vidjet ćemo. U svakom slučaju, trenutno su zadovoljni i vjerujemo da to mnogo doprinosi kulturnom životu ovog dijela grada, dakle, svih popularnih republikanaca. Hvala Nebojša. A za kraj, u narednim minutima, čućemo koje su teme danas najčitanije na našem portalu. Sa nama je i koleginica Tamara Gavrić. Tamara, dobar dan, izvoli. Hvala ti, Majo. Dobar dan tebi, dobar dan svim gledaocima. Evo kratko koje su vijesti aktuelne kod nas na portalu. Bilans istraga krivičnog gonjenja i pravosnažnih presuda u slučajima korupcije na visokom nivou nastavio je da se poboljšava, ali je potrebna dalja konsolidacija, navedeno je u izvještaju o Crnoj Gori koji je danas objavila Evropska komisija. Navodi se da je specijalno državno tužilaštvo 2021. godine otvorilo istrage za krivična djela korupcije na visokom nivou u 15 predmeta protiv 70 fizičkih i 19 pravnih lica. A bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica ostaje u pritvoru istražnog zatvora u Spužu, nakon što je Ustavni sud Crne Gore odbio ustavnu žalbu njene odbrane. Potvrdio je portalu RTCG njen advokat Zdravko Begović. Prodaje duvanskih proizvoda nepoznatog porijekla predstavljalo bi veliku zabrinutost, jer ne bi bila usklađena sa pravnim tekovinama Evropske unije o kontroli duvana, i predstavljala bi ozbiljne rizike dalje krijumčarenja robe na tržištu Evropske unije, navodi se u izvještaju Evropske komisije o Crnoj Gori. Detalje možete pročitati na našem portalu.
Komesar Evropske unije za proširenje Oliver Varhelje predstavit će Spoljnopolitičkom komitetu Evropskog parlamenta izvještaj o Zapadnom Balkanu, uključujući Crnu Goru. Sjednica se održava u Briselu, a prenos ste mogli pratiti na portalu RTCG. On je naglasio da je ključna obaveza Crne Gore da jača vladavinu prava, posebno kada su u pitanju poglavlja 23 i 24. Draga Majo, toliko za danas iz redakcije portala. Čitajte rtcg.me. Tamara, hvala mnogo na ovim informacijama. Družimo se i narednih dana. A upravo ovom Tamarinom pričom završavamo današnju emisiju. Vidimo se i sutra u isto vrijeme. Veliki pozdrav!